I mi imamo interes i želju da budemo most prijateljstva Srbije i Turske i na taj način ćemo, ukoliko naši investitori ulože u Srbiju, ne samo u Sandžak, ne samo u industrijsku zonu koja je generator budućeg razvoja Sandžaka, autoput Beograd-Južni Jadran koji ide također preko Sandžaka, aerodrome, nego i ostale 42 nerazvijene opštine o kojima moram da zadržim malo vašu pažnju, da kažem da kao ministar u vladi Srbije ja sam konkretno zadužen za održivi razvoj nerazvijenih opština. I mogu vam reći da te naše opštine ne predstavljaju siromaštvo za prave investitore, za dobre biznise kao što su turski investitori koji znaju da organizuju posao, koji imaju novac i koji znaju brzo od tog novca da naprave proizvodnju, da je to, da kažem, jedno skriveno blago. Mi smo u toku završili kompletan elaborat i našli ekonomske pokazatelje za svaku pojedinačnu opštinu od tih 42 nerazvijene opštine, koje će sigurno zainteresovati sve turske investitore. Da bi privukli pažnju i onih sitnih bogataša, kao to mi kažemo, za Tursku su sitni, za nas mnogo krupni, koji imaju možda po pola miliona eura da ulože, to će biti velika šansa i mi za njih pripremamo kompletan materijal na turskom jeziku.